Gradska uprava je do sada realizovala veliki broj značajnih projekata u oblastima sporta, infrastrukture, obrazovanja i kulture, a sve u cilju boljeg života građana Novog Pazara. Javno-komunalno preduzeće Gradska čistoća pokušava da prati njihove aktivnosti kako bi sačuvali lepu sliku grada kakav je on danas, rekao je visoki funkcioner Sandžačke demokratske partije i direktor Gradske čistoće Ivzo Škrijelj. Škrijelj je pohvalio i građane koji sada više vode računa o životnoj sredini, tako da će 551 stablo dati još lepšu sliku Novom Pazaru. Svojim učešćem pokušava da izmeni izgled grada Novog Pazara. Ono što smo prošle godine uspeli kao rekord da postavimo, da posadimo najveći broj drveća u odnosu na prethodnih 20 godina, ove godine pokušavamo da jubilejom od 551 stablo na teritoriji grada obeležimo u 2012. godinu. Škrijelj se dotakao i liste kandidata za odbornike koalicije Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, koju prema njegovim rečima čine ljudi koji su mnogo uradili za ovaj grad u protekle 4 godine. On je rekao da je ta lista pod rednim brojem 1 na glasačkom listiću jer je najbolja. Škrijelj se osvrnuo i na sve političke opcije koje su podnele listu kandidata za odbornike, rekavši da su sve one različite sa posebnim karakteristikama. Škrijelj je dodao da kandidati na listi Bošnjačke demokratske zajednice govorom mržnje i uvredama pokušavaju da steknu političke poene. Po principu prvi na listi su uglavnom ljudi koji su kandidati za gradonačelnika Novog Pazara. Naš kandidat za gradonačelnika je gospodin Meho Mahmutović, čovjek koji je prepoznatljiv, koji je svoje zdravlje i život utkao u sudbinu grada Novog Pazara, koji je svojim ličnim delovanjem i u prethodnom mandatu i u svom ličnom privatnom životu dao svoj maksimum koji jedan građanin može da postigne. Na drugoj strani imamo kandidata konkretno na listi BDZ-a, gde je gospodin Sead Šačirović. Na tom CV-u imamo jednu stavku, bivši hođa, ispod prazna. Znači, izbor je toliko jednostavan da čak ne moramo puno ni da pričamo o tome. Hoćemo li da glasamo za nešto što je prazno ili neko ko je svoj život obeležio svim mogućim naučnim, humanitarnim i radnim aktivnostima. Škrijelj je podsjetio i na izjavu predsjednika Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Safeta Softića, da postoji odluka da autoriteti i verski službenici ne smeju da promovišu ni jednu političku partiju, niti na bilo koji način učestvuju u izbornim kampanjama. Škrijelj je rekao da će izbori u rijasetu Islamske zajednice Bosne i Hercegovine rešiti nagomilane probleme unutar te verske institucije, a i muftijstvu sandžačkom, koji su, kako je istakao, evidentni. Time je dao jednu satisfakciju nama i potvrdu da Sandžačka demokratska partija dobro i pametno stoji zadnje 4 godine na svom kursu, kao što je u prethodnoj deceniji, gdje nismo dozvoljavali i nismo želili da niko iz političkog života unutar verskih zajednica uđe, kao niti da bilo ko iz verskih zajednica ima učešće u političkom životu. To je još jedan dokaz da trenutno postoji ta obezglavljenost unutar muftijstva sandžačkog, kao i problem na nivou rijaseta Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Škrijelj je pozvao sve građane da na predstojećim lokalnim izborima podrže listu Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, jer su dokazali da su najbolji, ističe on.